Albanski istoričar Jusuf Budžovi izjavio je da je dinastija Nemanjića bila ilirskog porekla, da je srpska nacija formirana u 19. veku, prenosi gazeta Ekspres. Nemanjići su hrišćansko-dardansko pleme ilirskog porekla, istakao je Budžovi u emisiji Pressing na prištinskoj televiziji T7. Srpska nacija je formirana u 19. veku nakon što su formirali jezik. Srbi nemaju istoriju, naveo je Budžovi. Takođe je govorio o dinastiji Nemanjića koja je vladala Dardanijom tokom srednjeg veka u periodu od 1166. do 1371. Budžovi je poručio da je došlo vreme za suočavanje sa velikom srpskom propagandnom ideologijom. Naglasio je i da su Srbi uplašeni jer je njegova knjiga Kosovo prevedena na engleski jezik. Naveo je da se bitka sa velikim srpskim lažima iza kojih stoji Srpska pravoslavna crkva i dalje nastavlja. Takođe sam čuo izgovore od kosovskih akademika, to su nenaučne stvari jer to nisu samo emisije. Srpska istorija je u poslednjih 100 godina, pored genocidnih projekata, objavila i 24 knjige koje su takođe prodate u SAD-u, dodao je Budžovi. Prema njegovim rečima moraju da imaju naučne kompetencije i da se ne boje. Ono što je uradila srpska historiografija, dugo smo živjeli sa tim značenjima kao da, na primer, Bismark ne poznaje albansku stvarnost. Uvođenje Kosova kao alternativne istorije dovelo je do odlaska 4 srpske akademske knjige. Na primer, Novaković koji govori o istoriji, istakao je Budžovi, prenosi Kosovo online.